U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Danas veliki praznik, braćo i sestre, prvi hrišćanski praznik, rođenje Svete Bogorodice. Danas i njeno rođenje objavilo radost celoj vaseljeni, kaže se, u troparu posvećenom u njenu čast. Zato što je ona ta koja se udostojila, kako kaže dalje, da nam rodi sunce pravde, da se iz nje rodi sunce pravde, Hristos Bog naš, koji je uništio kletu, prokletstvo, koji je Adam i Eva navukli na rod ljudski, uništio smrt i darovao nama život večni. Ovaj praznik prethodi i Božiću, i Bogojavljenju, i blagovestima, i Vaskrsu, i svim ostalim hrišćanskim praznicima. Da nije bilo današnjeg praznika, da nije bilo rođenja Presvete Bogorodice, braćo i sestre, ne bi imali ni jedan praznik, ne bi bilo hrišćanstva, ni crkve Hristove, ne bi bilo ni nas danas ovde sabranih. A mi smo se ovde sabrali danas upravo u radosti duhovnoj da proslavimo ovaj dan radosti. Jer sve stihire, sve pesme crkvene posvećene Svetoj Bogorodici pune su radosti i nade i veselja duhovnoga. Zato je ona i dobila blagovest o rađenju Sina Božega sa rečima: raduj se, blagodatna. Raduje se ona, raduje se ceo svet, radujemo se i mi danas, braćo i sestre. Radujemo se i što je danas rođendan ovde jedne nove svetinje naše, jednog novog manastira, koji je začet pre godinu i nešto više dana, a danas je ovde njegov rođendan. Danas je prva liturgija oslužena na ovome svetom mjestu, ako Bog da, nastavit će se i u buduće, kroz mnoge, mnoge godine i vekove, ako je Božja volja. Zahvaljujući Mati Mariji, koja se potrudila ovih godinu i više dana, zahvaljujući bratu Petru Trifunoviću, koji je ustupio ovde svoju očevinu Mati Mariji, da ovde zasnije jedno novo gnezdo monaško, da se i ovde slavi ime Božje, da i ovaj kraj ovde dobije jednu svoju bogomolju, da dobije ono mesto gde se ime Božje slavi, gde se vera pravoslavna širi, gde se vera naša čuva od raznih zabluda, jeresi, odstupanja, gde se drži predanje Svetoga Save, Svetih Otaca i Vaseljenskih sabora. Zato je danas, braćo i sestre, ispunjeno srce svakog od nas ovde, a verujem da će biti mnogo više u buduće. Danas je, dakle, prva slava ovoga manastira, rođenje Svete Bogorodice. Neka bi dao Bog molitvama Svete Bogorodice da se ovde izgradi jedna prava obitelj, jedan pravi manastir sa crkvom svojom, jer evo danas smo ovde pod ovim provizornim krovom, ali je ovo postalo sveto mesto, jer se ovde prinela žrtva beskrvna, žrtva Gospoda Hrista za naše spasenje i za život večni. Mnogi su danas ovde i pričestili, slava Bogu. Neka bi dao Bog da ovo bude prva manastirska slava, kao što jeste,
i da se to nastavi u budućem.